Litar evrodizela od danas od 15 časova do sledećeg petka koštaće 183 dinara, a benzin Euro Premium BMB 176 dinara. Cena evrodizela u odnosu na prethodnu nedelju ostala ista, dok je cena benzina porasla za 1 dinar. Od jutros raste i cena sirove nafte, barel premašuje $77. Nekoliko današnjih letova Air Srbija koji su planirani tokom popodneva zabeležili su kašnjenja od 2 i više časova usled manjka zaposlenih Beogradskog aerodroma na poslovima utovara prtljaga, kao i nedovoljnog broja specijalizovanih vozila za vuče aviona po aerodromskoj platformi. Aviokompanija Air Srbija saopštila je da su zbog nastalih odstupanja od planiranog reda letenja moguće dalja fazna kašnjenja tokom večeri i dodatni uticaj na redosled saobraćaja Srpske nacionalne aviokompanije. Nadležne službe Air Srbije preduzimaju sve što je u njihovoj moći da se očuva redovnost saobraćaja u skladu sa planiranim redom letenja, ističe se u saopštenju. Kako se dodaje, za više informacija putnici se mogu obratiti kontakt centru Air Srbije, posetiti airsrbia.com ili stranice Air Srbije na društvenim medijima. Predsednik Crne Gore Jakov Milatović istakao je da će u fokusu njegove predstojeće posete Beogradu biti potpuna normalizacija odnosa sa Srbijom, odnosno ponovno postavljenje diplomatskih odnosa na nivou ambasada. Milatović će zvanično posetiti Beograd 9. i 10. jula. On je u intervju za radio televiziju Crna Gora rekao da će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, navodeći da će ga pozvati da dođe u Crnu Goru. Podsjetio je da je Vučić bio na njegovoj inauguraciji, izrazio uverenje da će doći u Crnu Goru. Istakao je da će najvažniji segment posete biti ponovno postavljenje diplomatskih odnosa na nivou ambasada, pošto ni Srbija nema ambasadora u Podgorici, niti Crna Gora ambasadora u Beogradu. Pored toga, rekao je Milatović, akcenat će biti i na drugim temama kao što su ekonomska saradnja, zajednički infrastrukturni projekti, zajednički put ka Evropskoj uniji, ali tema oko ambasadora je preduslov, naveo Milatović. Predsjednik Crne Gore će tokom posete položiti venac na spomenik neznanom junaku na Avali. Milatović će se u Beogradu sastati sa predsjednikom Narodne skupštine Vladimirom Orlićem. Najavljeno da će položiti cveće ispred osnovne škole Vladislav Ribnikar, a u čast Milatovićeve posete ambasada Crne Gore priredit će i svečani prijem u Crnogorskoj kući u Beogradu. Odbojkaši Srbije savladali su Kubu rezultatom 3:2, tako da ostaju u borbi za plasman na finalni turnir Lige nacija. Petim trijumfom Srbija se vratila na 9. mesto, meč protiv Francuske koji se igra večeras od 22 sata i 30 minuta po našem vremenu. Verovatno će biti i odlučujući trci za Gdanjsk gde se održava finalni turnir. Izabranici Igora Kolakovića imali su poteškoću u prvom, ali su u drugom setu uspeli da dominiraju, iako je početak bio težak. U drugom periodu odbojkaši su pokazali najstabilniju igru, a Kubanci su dosta grešili. U srpskoj selekciji Dražen Luburić je osvojio 18, Milan Kujundžić 16, Aleksandar Nedeljković 12 poena. Kod Kubanaca blistao je Herrera sa 30, dok je Lopez postigao 14 poena. Poslednji rival Kolakovićevim izabranicima biće Bugarska u subotu takođe od 22 sata i 30 minuta. Plasman na završni turnir Lige nacija izborit će 8 najboljih plasiranih selekcija koji je na programu od 19. do 23. jula u Gdanjsku. Do kraja dana promenljivo, toplo i nestabilno u smenu sunčanih i oblačnih intervala, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom koji lokalno mogu biti izraženiji uz pojavu grada. Vetar slab i umeren, na istoku Srbije jak, severozapadni, najviša dnevna temperatura od 27 do 30 stepeni.